Blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje, veli Sveto pismo za Isusa. Ali isto tako i kada anđeo Gabriel dolazi Gospi, čiji danas rođendan slavimo, vidimo kako ga i ona časti, pozdravlja i on nju. Jer častiti slugu, iskazivati mu poštovanje u prvom redu, znači čast iskazati onomu koji šalje, a to je naš svesilni Bog. Ima ona u Svetom pismu neuka pouči. Postoje oni koji kažu da se ne bi nikoga smilo častiti osim Boga Svevišnjega, Oca Nebeskoga, Stvoritelja neba i zemlje, ponovo ja sam Gospodin Bog tvoj, nemoj imati drugih bogova uz mene. Da, to je istina, u tome stojimo. Ali mi znamo zašto častimo, recimo, Gospu. Zašto častimo svece. Jer ih šalje Otac Nebeski. Da bi to bolje razumjeli, sjetimo se Isusove prispodobe o vinogradarima ubojicama. Gospoda šalje sluge da ono traže urod, ali vinogradari ubojice ubijaju njegove sluge. Na posljedku šalje i sina svoga i njega ubijaju. A zar nije logično da oni dočekaju sluge, počaste, pogotovo sina njegova, da mu iskažu čast, poštovanje, časteći onoga koji ga šalje? Vidite, časteći i slaveći onoga koji šalje sluge svoje, mi častimo Gospodara. I jasno, to je toliko jasno, očito. Naša Majka Nebeska sama kaže za se, evo službenice Gospodnje. Ona zna da je Gospodnja službenica, da nije božanstvo. I mi znamo da je ona Gospodnja službenica, Majka naša, i kako je na nebu uznesena i kako je i zašto kod Boga proslavljena. Ali uvijek treba iznova nekim ljudima neke stvari bistriti. Po onome što kaže se, neuka pouči. Vi ste danas ovdje mogli čuti tako jasno šta nam Sveti Pavao u poslanici Rimljanima veli. Bog najprije predviđa nekoga, onda ga predodređuje. Onoga kojega predodredi, toga i poziva. Koga poziva, toga opravdava. Koga opravdava, toga i proslavlja. Ovdje je oslikano kako Bog, recimo, odabire proroke, svoje posebne ljude nazireje, kako odabire i naše uzvišene svece, Majku Nebesku, pa i svog sina Isusa, kako predvidje, predodredi i posla da nas spasi i otkupi. Onaj koji u vjeri živi, koji u Bogu živi, on nikada neće se baviti glupostima, pa postavljati pitanje zašto ti poštivaš slugu Svevišnjega Boga, zašto mu čast iskazuješ. Pa zato što je sluga Svevišnjega Boga, zato što on za svoga Boga radi, zato ga poštivam, zato ga častim. Ali ako on radi za sebe i svoju slavu, onda nek on sam sebe časti i poštiva. Mi poštivamo i slavimo one koji su tu radi Boga, koje je Bog poslao, koje je Bog pozvao i po ovome, kako Sveti Pavao kaže, koje je Bog proslavio, a ne ljudi. Zato neka Majka Nebeska, koju je Bog dao da nam bude kraljica i majka, bdije nad nama, čuva nas, a po njoj uvijek ćemo častiti svoga Oca Nebeskoga, koji ju nam je dao da je imamo. Hvala našem Ocu Nebeskom i slava u vjekove. Amen.